Мало чем молоко, где, блядь. Будет тепло. Кузна колку сам. Я ты истикал,
prošle godine. Šta je Jelmi? Isti. Daj mi, Jana, ništa pričam o tom. Ništa pričam o tom, čovječe, ne pitaj me te stvari. Kuhac, jel ti isti kao prošle godine? Nisi bolesno. Jok, išao sam na dogradnju. Radio sam na dogradnju, 15 centi ga povećao. Žalim se. Šta radiš? Nemoj to da radiš. Nemoj to da radiš. Jebote, si ti normalna? Šta? Šta da ispravim? Ti sad sa mnom se... Si ti normalna, čoče? Sad se ljubiš čovjekom. Imaš momka čovječe. Si ti... Nemoj se... Pa nisam te gusla. Pa znam da nisam, nemoj ni u nos. Može... Nemoj, može se protumačiti da se ga prevarila. Ono sinoć je bilo na blici zbog zadatka. Ja baš imam ružan nos. Ne, baš. Imam. Ne. Imam. Ti imaš fin nos, ja imam ružan. Ti si muškarac, ne imaš ružan. Šta treba da imaš preča nos, kolar, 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 kolar